Ako volite kickboks, imate srce i želju da postanete šampion, onda je vreme da se prijavite u Dom evropskih i svetskih šampiona. Klub borilačkih sportova Novi Pazar. Upisujemo nove članove, buduće šampione, svakog radnog dana od 17 do 22 u Sutjeskoj 29 u naselju Rasadnik u Novom Pazaru. Postali smo veliki evropski klub. To potvrđuju i nove profi titule starog kontinenta Ajle Lukač i Sajde Bukvić. Vešte ruke trenerskog maga Husena Dupljaka i Rifata Halitovića garantuju put do uspeha. Zato dođite i vežbajte u modernoj vežbaonici na uglu. 069-1152-152 i 065-3600-770. Siguran put do šampiona. Klub borilačkih sportova Novi Pazar.